Vladimir Ilić rođen je 5. augusta 1977. u Lazarevcu, gde je završio osnovnu školu i gimnaziju. Diplomirao je prava i stekao zvanje master za evropsku politiku i upravljanje krizama na Univerzitetu u Beogradu. Obavio je stručnu praksu i usavršavanje u Sjedinjenim Američkim Državama, ali se odlučio da karijeru pravnika ipak ostvari u Srbiji. Posle desetogodišnjeg iskustva pravnika u Gradskom centru za socijalni rad u Beogradu dolazi na mesto direktora te ustanove, a vrlo brzo nakon toga rešenjem Vlade Republike Srbije imenovan je i za državnog sekretara u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Gledajući izazovima pravu u oči, 2017. godine prihvata funkciju generalnog direktora u kompaniji Tigar. Kompaniju je vrtoglavom brzinom poveo putem oporavka, stabilizacije i napretka. Nakon godina uspešnog rukovođenja u 2019. godini, Vladimir Ilić je dobitnik nagrade Najprivrednik za 2018. godinu, a kompanija Tigar, koju vodi u 2020. godini, je proglašena za dobitnika evropskog priznanja za razvoj preduzetništva, ideja i investicija u srednjoj i jugoistočnoj Evropi. Posebno se ističe u društveno odgovornom poslovanju, odnosu prema lokalnoj i široj zajednici, kao i promociji mode, sporta, zaštite životne sredine i zdravih stilova života. Posvećen je suprug i otac troje dece.